Na konkurs koji je krajem maja raspisao kabinet ministarke bez portfelja Slavice Đukić-Dejanović za dodelu finansijskih sredstava za podizanje nataliteta prijavilo se 119 gradova i opština, a najbolje projekte imala je 61 lokalna samouprava. Među gradovima i opštinama koje su dobile sredstva je i grad Pirot. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i gradski većnik Ninoslav Ćirić danas u Beogradu potpisali ugovor o dodeli finansijskih sredstava za podizanje nataliteta u Pirotu. Ugovore predstavnicima lokalnih samouprava uručila ministarka bez portfelja zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović. Danas ćemo u Beogradu potpisati ugovor o pomoći koji ministarstvo bez portfelja zaduženo za nacionalnu, odnosno pronatalitetnu politiku u Srbiji. Raspisali su konkurs na kome smo mi dobili podršku u iznosu od 10 miliona dinara za obnovu vrtića Prvomajski cvet. Ja ću se zahvaliti Slavici Đukić-Dejanović, zahvalit ću se na toj podršci i obratit ću se skupu, reći ću koje to pronatalitetne mere podržava grad Pirot, šta ćemo uraditi sa tim parama. Mi ćemo pored tih 10 miliona još 7 miliona dinara izdvojiti za vrtić. Već smo obišli radove na Prvomajskom cvetu, to je na donjoj etaži i na unutrašnjosti. Sa ovim novcem ćemo nadograditi ravni krov, izvršiti rekonstrukciju svih prostorija u unutrašnjosti i povećati kapacitet vrtića sa nekih 300 mališana, koliko sad on, taj vrtić ima kapacitet, na nekih 420. Na taj način ćemo eliminisati liste čekanja. U Pirotu se sprovode brojne pronatalitetne mere. Problem u Srbiji je pad nataliteta, kaže Vasić. Mi smo se priključili rešavanju tog problema, daj Bože da to daje dobre efekte. Za sada možemo da kažemo da kroz lokalni plan akcije za decu, kroz pomoć trećem detetu u porodici, kroz to da treće dete ima besplatne udžbenike, besplatnu užinu, da pomožemo lečenje dece, da pomožemo nevladine organizacije koje se bave decom, da negde oko 3,5 miliona eura dajemo za predškolsku ustanovu, osnovno i srednje obrazovanje, da imamo studentske i sportske stipendije, da pomožemo nezaposlene majke, samohrane roditelje, da smo uveli čak i jednu novu meru koja je već počela da se isplaćuje, a to je podrška novorođenoj deci čiji roditelji žive na selu itd. itd. Spadamo u neke opštine koji su lideri po izdvojenom novcu za podršku roditeljstvu, dajemo za van telesnu oplodnju već dugo vremena, ali definitivno je potrebno da se država uključi u sve to na ozbiljniji način da bi eventualno došlo do porasta nataliteta. Prošle godine za projekte lokalnih samouprava za podizanje nataliteta izdvojeno je 130 miliona dinara. Tim novcem finansirani su projekti u 15 lokalnih samouprava. Ove godine lokalnim samoupravama je na raspolaganju skoro 4 puta više novca i opštine su mogle da apliciraju samostalno ili udruženo, rekla je na današnjoj dodeli ugovora ministarka Đukić-Dejanović.